Povodom Dana primirja u Prvom svjetskom ratu u Pirotu prigodan program gradske organizacije penzionera. Ratna dešavanja istraživali su iz dostupnih izvora i svedočenja. Govoreći o onome što su uočili, predsjednik organizacije izdvaja i... Razgovarajući sa ljudima od iskustva, to su penzioneri, konstatovali smo, na primjer, da je istorija baš učiteljica života. Šta smo naučili, odnosno šta smo vidjeli, a nauka ostaje tako za svakoga pojedinačno. Primetili smo recimo da dvostruki gubitnik u ratovima, to je Nemačka, vrlo brzo se oporavlja, iako je plaćala ogromne ratne štete pobednicima, a da jedan od pobednika Srbija recimo krvari i danas. To je samo jedna od tema o kojoj su želeli da diskutuju sa prisutnima, dodaje Nikolić. Da svako iz svoje arhive, privatne, ako ima neki zapisa od vojnika, šta je znam i tako dalje, da to pokaže večeras i da malo i o tome prodiskutujemo. Ratni dnevnik svog dede iz perioda od 1912. do 1919. godine Svetislava Nikolića Garičke, Olgica Petković Garička, predala je istorijskom arhivu, a ovi zapisi sada su među koricama knjige koju je ova ustanova objavila uz podršku Ministarstva kulture. Olgica je i članica penzionerske organizacije i sa kolegama se angažovala na prikupljanju ovakvih svedočenja o istoriji. Sakupljamo arhivski materijal koji je po kućama. Ljudi ne znaju šta je to, koliko je to vredno, ti zapisi, bilo o čemu. O Prvom svjetskom ratu na skupu je govorio i predsjednik Društva za negovanje slobodarskih tradicija Srbije iz Niša. Kaže, izuzetna je saradnja sa Pirotskom organizacijom, čiji je sada i član, jer se vratio u rodno selo Blato. Izuzetno sam zadovoljan interesovanjem ljudi da čuju podatke o istoriji koju, nažalost, ne znaju svi. U programu su učestvovali i predstavnici istorijskog arhiva i učenici ekonomske škole. Iz gradske organizacije penzionera kažu da nastavljaju sa organizovanjem sedenci, ali i ekopatrolama u skladu sa epidemijskom situacijom.